večera sa vama, Eldar Hurić. Dobro večer u Dnevniku 2. Za početak izdvajamo vijesti dana. Tuzlanski kanton svečano će obilježiti 15. april, Dan armije Republike Bosne i Hercegovine. To je vrijeme koje mi nećemo nikad ostaviti u zaborav. Rekonstrukcijom pristupnog puta vlada Tuzlanskog kantona dodatno će podržati početak rada regionalne deponije EKOSEP. Radovi su završeni, očekujemo tehnički prijem veoma uskoro i uskoro počnemo sa radom. Schmidt najavio da će reagovati ako se političari ne dogovore o nove vladi Federacije Bosne i Hercegovine. Vlast se formira po ustavu i zakonu, reakcija je predsjednika kluba Bošnjaka u Domu naroda Federacije Bosne i Hercegovine, Muamera Zukića, nakon vanrednog obraćanja visokog predstavnika. Mi u ovoj situaciji imamo pokušaj da se vlast uspostavi suprotno volji bošnjačkog naroda. Odličnim učenicima isplaćene jednokratne stipendije. Tuzlanski kanton, jedini u Federaciji Bosne i Hercegovine, provodi višegodišnju praksu stipendiranja odličnih učenika Roma. Katolici danas obilježavaju Veliki petak. U Bosni sutra pretežno oblačno, a u Hercegovini umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Armija pod zakletvom, moto je pod kojim će ove godine biti obilježen 15. april, Dan armije Republike Bosne i Hercegovine. Organizacioni odbor za obilježavanje godišnjice Dana armije, čiji je nosilac aktivnosti Kantonalni savez demobilisanih boraca, pripremio je bogat program. Detalje zna naša Emina Ibrić. 1992. godina uz Božju pomoć neće se više nikada ponoviti. Zahvalnost, sućut i suosjećanje sa porodicama šehida i poginulih boraca Armije Republike Bosne i Hercegovine. Priznanje ratnim vojnim invalidima i demobilisanim borcima koji su dali doprinos u odbrani Bosne i Hercegovine. Za razliku od prethodnih godina, programom obilježavanja Dana armije Republike Bosne i Hercegovine planirano je i zajedničko učešće u obilježavanju Dana otpora na Kula gradu u Zvorniku. Organizacioni odbor će se pridružiti u obilježavanju još jednog vrlo tužnog datuma kada je u pitanju Srebrenica, to je obilježavanje 30. godišnjice stradanja velikog broja civila na igralištu ispred osnovne škole i srednjoškolskog centra u Srebrenici. Iz organizacionog odbora podsjećanje da borba za državu Bosnu i Hercegovinu još nije završena. Zbog toga je moto ovogodišnje manifestacije Armija pod zakletvom. Svi savezi i udruženja koje gravitiraju na Tuzlanskom kantonu uzele učešće u ovoj organizaciji, tako da ćemo zajedno komplet koordinacija sa Savezom demobilisanih boraca da ovu aktivnost dovedemo do kraja i obilježimo ovaj značajan datum u novijoj istoriji Bosne i Hercegovine. To je vrijeme koje mi nećemo nikad ostaviti u zaborav. Dakle, sigurno će biti generacije poslije nas koje će ovo znat, prepoznat i imat u svojim aktivnostima kao važne datume. Održavanje manifestacije financijski podržavaju vlada Tuzlanskog kantona i Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona, dok je medijski pokrovitelj Radio Televizija Tuzlanskog kantona. A završne pripreme za početak rada regionalne sanitarne deponije EKOSEP Živinice bile su povod za današnju posjetu premijera Tuzlanskog kantona Irfana Halilagića i delegacije vlade Tuzlanskog kantona ovom privrednom društvu. Podsjećamo, radi se o javnom preduzeću čiji su osnivači grad Živinice i općine Banovići i Kladanj sa primarnim ciljem sanitarnog zbrinjavanja otpada sa ove tri lokalne zajednice. Banović, Kladanj i Živinica zajednički su izgradili regionalnu sanitarnu deponiju EKOSEP u cilju zbrinjavanja komunalnog otpada na ekološki prihvatljiv, siguran i održiv način. Uz naknadne tretmane otpada bit će otvorene mogućnosti za rast privredne aktivnosti i stvaranje novih radnih mjesta. Radovi su završeni. Dobra stvar je, recimo, da smo juče dobili potvrdu da Komisija za tehnički prijem od strane resornog ministarstva prostornog uređenja Federacije Bosne i Hercegovine će se formirati. Očekujemo tehnički prijem veoma uskoro i uskoro počnemo sa radom. Ono što nam je ogroman problem i što se evo premijer, onaj uvažena ministrica, uputili, a to je pristupni put. Dakle, preko 4,5 godine nam je uzeto vremena da završimo imovinske pravne odnose i konačno dobijemo u septembru mjesecu. Prošle godine smo dobili građevinsku dozvolu. Nemamo novca, dakle, da završimo taj pristupni put.
Predstavnici vlade Tuzlanskog kantona su obećali da će pomoći pri izgradnji pristupnog puta prema regionalnoj sanitarnoj ekodeponiji. Kako kažu, bit će uključeni i u dugoročni razvoj. Imajući u vidu da se radi o tri lokalne zajednice koje učestvuju u ovom projektu, možemo kazati da je to sigurno i sam put značajan i za sami kanton i evo u dogovoru i sa direktorom. Imajući u vidu značaj svega ovoga, mi ćemo vrlo brzo iznaći načine i modele kako da vlada Tuzlanskog kantona bude ta koja će evo, taj projekat pristupnog puta u saradnji sa cestama Tuzlanskog kantona iznijeti ovaj do kraja. Ukoliko preostale aktivnosti budu završene prema planu, regionalna sanitarna deponija EkoSep mogla bi početi s radom u maju, najavljeno je. A nakon što je jučer istekao rok za formiranje vlade Federacije Bosne i Hercegovine, visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, Kristijan Schmidt, vanredno se danas obratio medijima. Izjavio je da se Federacija Bosne i Hercegovine nalazi u političkom zastoju, te pozvao političare da dođu do rješenja jer je to, kako je naglasio, njihova obaveza prema biračima. Schmidt je kazao da se ovdje radi o borbi političkih stranaka za moć, a ne o borbi za opstanak naroda. Ovaj trenutni zastoj ne može potrajati. Volja birača koja je izražena na oktobarskim izborima mora postati politička stvarnost. U suprotnom, demokratija ovdje nema smisla. Odgovorni političari trebaju ostaviti po strani svoje stranačke i pojedinačne interese. Ukoliko se odgovorni političari odriču ove odgovornosti, opredjeljen sam u namjeri da osiguram da se poštuje volja građana i da građani imaju vladu koja radi u njihovo ime, bez obzira na koga se ovo odnosi, ovo, budite sigurni, jeste zadnji poziv da se urazume. Oglasili su se iz stranke Demokratske akcije. Smatraju da se visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, Kristijan Schmidt, nipošto ne treba upustiti u novo nametanje izmjene Ustava Federacije, već da se, kako je na tome i sam ranije insistirao, do formiranja nove vlade mora doći političkim dogovorom. Njegova najava da će u slučaju da ne dođe do dogovora nametnuti novo rješenje samo ohrabruje stranke Trojke da nastave blokirati proces, očekujući da će ih upravo visoki predstavnik svojom odlukom dovesti na vlast, što je nedopustivo, saopćeno je iz stranke Demokratske akcije. Ističu da su u svakom trenutku spremni na pregovore koji bi doveli do rješenja, poštujući volju većine u predstavničkom domu parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. A prema riječima Muamera Zukića, predsjednika kluba Bošnjaka u Domu naroda Federacije, visoki predstavnik je imao konfuzno obraćanje. S jedne strane pozvao je na politički dogovor, a sa druge strane postavio obrise političkog dogovora koji bi značio uspostavu vlasti okupljenu oko HDZ-a. Ne slažem se naravno s takvim pristupom, poziv za politički dogovor svakako da, ali na ovaj način kako su stvari postavljene, on je zapravo onemogućen politički dogovor jer su je dat dodatan vjetar u krila onima koji pokušavaju protivno Ustavu i zakonu formirati vlast. Nažalost, to je pogrešan put. Naš Ustav Federacije prepoznaje zapravo četiri vrste volje. Jedna je građanska volja i tri su volje naroda, volja srpskog naroda, hrvatskog i bošnjačkog naroda. I mi u ovoj situaciji imamo pokušaj da se vlast uspostavi suprotno volji bošnjačkog naroda. I ovo što je danas gospodin Schmidt najavio je zapravo posljednje upozorenje gospodinu Lendi i Bošnjacima da prihvate vlast u kojoj neće biti, odnosno koja će biti uspostavljena suprotno njihovoj volji, bit će oni koji su pogodni HDZ-u, ili će evo on poduzeti očigledno određene korake. A obzirom da je Schmidt već odlučio da nametne rješenje koje bi trebalo deblokirati proces formiranja vlasti u Federaciji Bosne i Hercegovine i da poziva političke stranke da se dogovore, a do tog dogovora očigledno neće doći, Demokratska fronta nudi prijedlog trajnog rješenja gospodinu Schmidtu, navodi se u saopćenju ove stranke. Podsjećamo, Demokratska fronta prezentirala je taj prijedlog jučer na sjednici Zastupničkog doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, a on se odnosi na izmjenu Ustava Federacije na način da imenovanje vlade bude moguće bez saglasnosti jednog potpredsjednika. U prijedlogu DF-a se navodi da bi vladu Federacije imenovali predsjednik uz saglasnost jednog od potpredsjednika Federacije, te da bi, ukoliko se to ne dogodi, 60 dana od izbora rukovodstva Federacije Bosne i Hercegovine uslijedili prijevremeni izbori u entitetu.
a pripadnici socijalno najranjivije i najugroženije zajednice u Bosni i Hercegovini, Romi, sutra obilježavaju svoj dan. Na centralnoj manifestaciji organizaciji Ministarstva obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona, osnovne škole Kreka Tuzla i terenskog ureda OSC, odličnim učenicima Romima uručene su pohvale te isplaćene jednokratne stipendije. Tuzlanski kanton jedini je u Federaciji Bosne i Hercegovine koji provodi višegodišnju praksu stipendiranja odličnih učenika Roma. Antonio Sejdinović, učenik trećeg razreda Mješovite srednje elektromašinske škole u Lukavcu, dobitnik je jednokratne stipendije Ministarstva obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona. Dobitnik sam stipendije i to mi mnogo znači, jer bar znamo da neko misli na nas. Stipendije je dobilo još 43 Roma, odličnih učenika osnovnih i srednjih škola. Osim toga, tu su i drugi oblici stipendiranja nacionalnih manjina od strane resornog ministarstva. To uključuje stipendije romskoj i drugoj nacionalnoj manjini koje ćemo mi raspisati u naredne dvije sedmice. Na taj način u materijalnom smislu podržavamo Rome. Ovo je jedan od najboljih primjera kako pokazati i poslati jasnu poruku roditeljima da probudi svijest o značaju obrazovanja. A kada je u pitanju obrazovanje u Tuzlanskom kantonu, možemo se pohvaliti činjenicom da se privode kraju pripreme za implementaciju akcionog plana obrazovanja Roma. Koji od naredne školske godine, i mi to s radošću očekujemo, predviđa i da će se početi sa uvođenjem predmeta romski jezik. Ključni moment je ono ko će predavati. Dakle, i evo tu imamo određenih problema, mislim da ćemo to uz radnje zajedno sa ministarstvom uspjeti riješiti za sljedeće godine. Svjetski dan Roma u Tuzlanskom kantonu se zvanično obilježava već 15 godina. Suorganizatori centralne manifestacije su ove godine učenici i nastavnici osnovne škole Kreka, koji su se pokazali odličnim domaćinima. A u povodu Međunarodnog dana Roma čestitke su u ime Skupštine i vlade Tuzlanskog kantona uputili predsjednik Skupštine Žarko Vujović i premijer Tuzlanskog kantona Irfan Halilagić. Očuvanje romske tradicije, kulture, jezika i pisma treba biti jedan od prioriteta kako bi mlađe generacije Roma bogatstvo svog porijekla s ponosom prenosile na svoju djecu i porodice. Svjesne situacije u kojoj se Romi danas nalaze, ovaj dan treba biti podstrek za ulaganje dodatnih napora za aktivno uključivanje pripadnika romske populacije u svakodnevni društveni i javni život. Svim Romima i Romkinjama čestitam i želim da ovaj dan provedu u sreći i zadovoljstvu, navodi se u čestitki predsjednika Skupštine Žarka Vujovića. Sjećanjem na prvi svjetski kongres Roma, osnivanje Romske unije i uopšte na institucionalnu borbu za prava Roma, danas želimo još snažnije iskazati naše opredjeljenje za stvaranje što kvalitetnijih uslova za život Roma i njihov položaj u bosansko-hercegovačkom društvu. U Tuzlanskom kantonu na tom planu urađeno je mnogo. Učinjeni su značajni iskoraci posebno u oblasti obrazovanja romske djece. Izučavanje romskog jezika u osnovnim školama u našem kantonu pionirski je projekat na kojem radimo i koji će sigurno doprinijeti očuvanju kulturnog identiteta Roma, navodi se između ostalog u čestitki premijera Irfana Halilagića. Udruženja poljoprivrednika Federacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske potpisala su danas tokom protesta u Bijeljini sporazum o zajedničkom zastupanju poljoprivrednika iz cijele Bosne i Hercegovine, koji se najviše odnosi na borbu protiv uvoznih lobija. Ukoliko se ne stane u kraj uništavanju domaće poljoprivredne proizvodnje, proteste poput onih u Bijeljini organizovat će u čitavoj Bosni i Hercegovini, poručeno je danas. Nema više sredstava, preskupo je sve ovo što se radi, svjesno urađeno. Znači, ovdje ne vodi politiku političari i država, nego vodi uvozni lobi. I oni rade ono što hoće, sahranili su domaću proizvodnju. Problemi su isti svugdje, bez obzira što je ovo sve podijeljeno. Evo, ja sam sad imao problem dolazeći ovdje, neki gospodin kaže, odakle meni pravo da dođemo ovdje. Koja je razlika između poljoprivrednika, evo, u Bijeljini, u Tuzli, u Odžaku, bilo gdje. Znači, problemi su zajednički, evo, mi smo tu došli da damo podršku i dokument ovaj da potpišemo gdje se traži plavi dizel, zašto domaće proizvodnje, prelemani, carina i to je to. Zahtjevi protesta su bili da ministar poljoprivrede da ostavku, pošto nije htio da dođe da razgovara, da se znači stane prekomjernom uvozu na nivou Bosne i Hercegovine, da se zaštiti ovo malo domaće proizvodnje, da se uvede plavi dizel, da jednostavno imamo tržište u Republici Srpskoj, pošto nemamo robnih rezervi i da jednostavno poljoprivrednici imaju neku sigurnost u ovoj državi.
danas kršćani cijelog svijeta obilježavaju Veliki petak, dan kada je Isus Krist razapet na krstu na Golgoti. Ovo je dan velike ozbiljnosti i tišine u katoličkoj crkvi. Vjerski obredi su u večernjim satima kada se u crkvama okuplja veliki broj vjernika, a tome prethodi križni put tokom dana. Pripreme za najveći kršćanski praznik počele su na Veliki četvrtak večernjom misom, a danas je Veliki petak. Predstavlja spomen dan Isusove muke i smrti. Vjernici se na ovaj dan sjećaju Isusove nasilne osude i smrti na križu. Dio je vazmenoga trodnevlja koje čini sa Velikim četvrtkom i Velikom subotom. Jedini je dan kada katolička crkva ne slavi misnu žrtvu, ali vjerski obredi organizirani su u večernjim satima. Kada će se okupiti veći broj vjernika u našoj crkvi, a tomu zapravo prethodi i put križa u 12 sati koji ćemo imati u našoj samostanskoj crkvi, koji je evo tradicionalan i također okuplja jedan veći broj vjernika. Zatim slijedi Velika subota. Velika subota je specifična pomalo u tradicionalnom smislu, što se vjernici ujutro skupljaju na blagoslov jela. To je jelo koje će se blagovati, dakle, u nedjelju ujutru u obiteljskim domovima, a onda na večer u 20 sati imamo, dakle, obrede bdjenja u kojem evo crkva zapravo započinje sa slavljem Uskrsa, što se nastavlja u nedjelju kroz cijeli dan. Uskrs ima i tradiciju farbanja jaja koja je veoma stara i potiče iz predkršćanskog perioda. Jaja su oduvijek bila simbol rađanja i pobjede nad smrću. U vrijeme Uskrsa simbol su novog života i vjerovanja da je Isus uskrsnućem započeo vječni život. Dnevnik je završen. Vama preporučujemo da u nastavku ostanete uz naš program i emisiju Čekajući kandilje.